Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في كتاب الكريم استعيذ بالله بسم الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Draga i poštovana braćo, zahvalnost pripada Allahu Đelešanu Đelešanu, neka salavat islam našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, nego častnu porodicu njegove sahabe, na sve one koji slijedi njegov put do sudnjeg dana. Draga braćo, današnja hudba govori o dovi Ibrahima, pejgambera sallallahu alejhi ve sellem. Znači, neću o njemu, nego dovu šta je on molio, koju dovu učinio. Ibrahim prošli petak je bila dova Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a danas dova Ibrahima alejhi selam. Ibrahim alejhi selam se obraća Allahu Đelešanu ovom dovom. Rabbi habli hukman wal hikni bis salihin. To je dova u Kur'anu, znači, u sura Šuara, koja je sura 26, a stranica 267. U prevodu: Gospodaru moj, podari mi znanje i uvedi me među one koji su dobri. Podari mi znanje. Vidi, ja sam pročitao da je bio sajam knjiga u Sarajevu i hoćete da kažem koliko muslimani sad tražu znanje i toga. Potrošilo se na 24.000 i znam koliko cevapa i 4.000 lepine i sve, samo 15 knjiga se prodalo za 4 dana dok je sajam bio, međunarodni sajam. Znači, vidite koliko se daje za te knjige. Vjerujte da desite da mu dam džabe. Evo, uzmi, pročitaj. Imam, kaže, hoće. Teško mu i nositi, uzeti, besplatno. Nešto je pao, mi sve samo materializam. A vidite, pejgamber moli Allaha za znanje. Allah kaže, fa'lam, jedno mora znati pa onda vjerovati. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Dalje kaže Ibrahim, lesam, وَجَعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ. I učini me da me po lijepom spominju oni što će poslije mene doći. Da ga po lijepom, po dobrom spominju. Da mi mislimo na tome nekada, da ne bi rekao, vidi šta je radi ovaj ili onaj, da po dobrom, po hajratu. Prije ljudi nisu, kogod je imućen malo bio. Nije dao
da preseli dok nije nešto uložio vakuf. I u selu svoje, vjerujte, najbolja baša u mome selu, najviša u stvari, je vakuf džamije. Ne znam stvarno, pošto odavno je rekao poklonio. Znači, najbolju bašu ima naša džamija u selu. Da ne govorim onda koliko ima po gradu i po drugim mjestima. Jer nekad neko mislio, ovo najbolje dajem u džamiju vakuf. I danas, ne znam koliko dalje su pod Kirijom, znači džamija, a njemu ide u kontu subhana. Možda i 100 godina i 200 je prošlo, Bog zna koliko ima, ja ne znam čija je bila prvi put, ali je poklonio džamiju. Sada više nema toga. Nema više toga ti hajrata, jako rijetko, ali prije kogod je malo imućan, danas to samo u prste može brojati koji neko čini neki hajrat. وَجَعَلْنِي مِنْ وَرَثَةِ جَنَّةِ النَّعِيمِ. I učini me jednim od onih kojima ćeš dženecke blagodati davati. Non stop tražite od Allaha džennet. Normalno, učimo mi Rabbena atina fid dunja, daj nam Bože na si dobro, ali isto odmah iza toga, daj nam džennet da zaradimo. Nije lako ga zaraditi, vjerujte. Vječito biti u dobrom u džennetu. Biti samo u dunjalu, neku malu kućicu ili stan, koliko se treba mučiti, a da ne govorimo za vječito. وَاكْفِرْ لِأَبِي إِنَّهُ كَانَ مِنَ الضَّالِينَ. I ocu mome oprosti, on je jedan od zalutari. Subhanallah. Njegov babo je bio, i znate, pravio kipove, prodavao i imao problema s njim, ali opet je molio Allaha za svog baba. Mi danas, ako smo ga vidjeli ili čuli da je neko nešto za njega, neće ni dženazu da klanja, odmah znam, pa Bog zna, čini dovu za svog brata, čini dovu za braću muslimane, pa Allah će nekome tu dovu ukabuli tako Bog da. وَلَا تَحْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ. I ne osramoti me na dan kad će ljudi oživljeni biti. Da izađem čisto lica, bez sramote, bez griha pred Allahom dželešanu. يَوْمَ لَا يَنْفُوا مَالٌ وَلَا بَنُونَ. Na dan kada neće nikakvo blago, a ni sinovi od koristi biti. Koliko god da je čovjek imao, ako nije nešto radio za sebe, za svoju dušu, ono što je ostavilo drugima ni hvala neće reći. Znači, ili koliko god djece da ima, ako nisu hajli djeca, ako neće za roditelja da uče dovu, ako neće za roditelja da daju sadaku, ako neće roditelja da posjete ili da posjete s kim se roditelj družio, znači oni su zaboravili roditelj. Danas je došlo vrijeme, vidite sami. Rijetko su, vallahi rijetko je danas. Samo gledaj šta će babo ili majka ostaviti, a više za internet. To je sve postao neki materializam. Ne znam zbog čega je tako, zaista ne znam. Da li fali kod nas to nešto, nismo uspjeli da ih vas pitamo ili šta je, ja sam ne znam. Ja ću vam samo reći, samo još da završimo još ovaj ajet. Illa man ata Allaha bi kalbin salim. Samo će onaj koji Allahu čista srca dođe spašen biti. Ko dođe čista srca. Naša srca su postala crna. Svaki dan po nešto loše ubacimo, po jednu tačku crnu u našu dušu. Slušam nekoga, pa mu vjerujem odmah, ovaj lopov, ovaj špijun, ovaj ono, ovo, ono. Znači, i on po jednu tačku, i postane srce crno. I kad postane crno, onda sve ti je crno više. Svako je lopov, svako je idiota, svako, samo ja valjam. Vala, ako samo ja valjam, onda nije nešto tu, ako čita dunja. Znači, treba biti. Jedan od Hulefaja Rašidina je rekao, kad bi znao da svi će biti u džennetu, samo jedan, ja bi mislio, Bože, da nisam ja taj koji neće biti u džennetu. A mi sve prvog sebe ubacimo u džennetu. Znači, treba, braćo moja, da shvatimo neke stvari. Teška su vremena, a valja se boriti. Ne smijemo da se predajemo. Vjerujte, došao dijete, kaže u stvari unuk, i pita djeda, kaže, kako ste živjeli prije, kako ste mogli živjeti tako? Niste imali avione da putujete, niti auta, niti interneta, niti kompjutera, niti telefona, niste imali ništa, kako ste mogli živjeti? Pita dijete malo, pita djeda. A normalno djed je bio pametan pa mu kaže, moj sine, tako mu odgovara, istina je, mi to nismo imali. Ali kako vi danas živite? Bez abdesa, bez Kurana, bez namaza, bez milosti, bez spominjanja Allaha, bez karaktera, bez poštovanja roditelja, bez stida, bez toga nabraja, kaže, kako vi živite vi danas? I kaže, moj sine, naše nedostatke su manje
nego što vi danas imate koji vam fali. I zaista danas u mladini fali ove stvari koje je spomenuo djedo. Oni misle da je sve internet. Internet može za 5 minuta da nestane. Kompjuter za 5 minuta da ga nema. Ali ovo moral, vjera, to ostaju vječito dok čovjek diše. Dok mu bude zadnje riječi La ilaha illallah Muhammedun Rasulullah. Zato, braćo, treba znati i truditi se da iskoristimo ovo od našeg života onako kako Allah Đelešanu je zadovoljan. Čuvamo svoju vjeru, jer Abdurrahman Saudi je rekao Iza zahaba din fa bi ayi shay'in tafrah. Ako vjera ode, pa čemu će se radovati? Ako izgubiš vjeru, nema više radosti. Sve je prolazno. Čovjek misli kad napuni 1,5 miliona, onda dođe u muci. Vjerujte, mene je rekao čovjek kad je bila korona, psuje i pare i sve, kad ne znam kuću s njima, hođa bolestica. Vidi sad. Znači, dosta ti je svega. Ako vjera ode, nemaš ništa. Pa kažu, iza hasarat al-ahlak. Ako izgubiš moral, moralske vrline, pa kojim će se robom profitirati i radovati se. Vjerujte, shvatite, vjera nam je najveće bogatstvo koje imamo. Čuvajmo vjeru, čuvajmo la ilaha illallah, izgovorite, predajte se Bogu i nikada ne smijemo kleknuti. Zašto? Zato što mi nikome nismo uradili ništa. Znači, nikad, vi sami znate, muslimani nisu nikoga neku zemlju ni napali, ni ubijali, nikada, samo se branili, dan danas se brani. Pa molim Allaha da im pomogne i da istina jednog dana, kao što je uvijek pobjedila, ako Bog da pobjedit će i ova današnja.